Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je 29. oktobra da su jedinice južne grupacije preuzele strateški povoljnije položaje i oslobodile naselje Katerinovka u Donjecku. Ministar odbrane Rusije, Andrei Belousov, kasnije je poslao čestitke vojnim jedinicama koje su se istakle u operacijama oslobađanja naselja Katerinovka, Gornjak i Dobrovolje u Donjecku. Pored pronađene municije i mina, otkriveni su i stacionirani bacač granata MiG-19, koji potiče iz Sjedinjenih Američkih Država iz 1960-ih i teški stacionarni mitraljez M2 Browning, razvijen 30-ih godina 20. veka. Među zaplenjenim amblemima pronađen je i jedan sa motivom američke zastave.